ako sam vas željela vidjeti. U prvom redu, one moje drage ljude koje pamtim i pamtit će cijela moja obitelj, to su moji Hugo, Anita, Irena, jedan Bojan, drugi Bojan i koliko vas još se ima. Hvala vam što ste došli, hvala svima vama što ste večeras tu. Lijepo među vama, ja se nadam da će i vama biti lijepo s nama. Ali da bi bilo još bolje, da ću se spustiti dobro iz vas. Thank you.